Aleksandar Knežević, zvani Knele, rođen u Beogradu 27. aprila 1971. Umro u Beogradu 28. oktobra 1992. godine. Bio je poznati beogradski kriminalac iz naselja Braće Jerković na Voždovcu, član voždovačkog klana, pripadnik Srpske garde i veliki prijatelj Đorđa Božovića Giške. U osnovnoj školi je bio odličan đak. Kada je imao 12 godina, jedva je preživeo penicilinski šok, a 5 godina kasnije, zbog svog mladalačkog revolta, sevnuo blic fotoaparata u oko i gotovo slepeo. Na Voždovcu je bio poznat kao sportista i vatreni navijač Crvene zvezde. Pošto se aktivno družio sa Giškom i Branislavom Matićem Belim, Knele se 1991. godine pridružio Srpskoj gardi i otišao na ratište u Borovo Selo kraj Vukovara. Zajedno sa Giškom i Branislavom Matićem Belim bio je učesnik čuvene demonstracije koja se odigrala 9. marta 1991. godine u Beogradu. Posle demonstracija 9. marta postaje zvanični telohranitelj Vuka Draškovića. Preživeo je nekoliko atentata i učestvovao u mnogo tuča u Beogradu. Knežević je jedne noći u prepurnoj kockarnici hotela Jugoslavija, na očigled svih gostiju, sa ruke jednog gosta uzeo skupoceni sat Rolex i ključeve džipa Chrysler Wrangler. Čovjek kome je Knele konfiskovao sat i džip zvao se Miodrag Cvetanović, inače zet Radeta Ćaldovića Ćente. Knele je ubijen 28. oktobra 1992. u beogradskom hotelu Hajat u sobi 331. Njegova smrt i dan danas je misterija.